Dobar dan, poštovani gledalci. Vreme je za Hroniku Pirotskog okruga na dlanu za utorak 23. april. O temama iz oblasti zdravstva, ali i o temama iz oblasti obrazovanja govorimo u narednih 30-ak minuta. Vidjet ćete razgovor sa načelnicom službe hitne medicinske pomoći Pirotskog doma zdravlja, doktorkom Vladanom Stojanović, između ostalog, dakle, i o uspesima pirotskih đaka na takmičenjima, ali i o sajmu profesionalne orijentacije, tradicionalna manifestacija koju organizuje filijala Nacionalne službe za zapošljavanje u Pirotu, održane danas u hali K. O svemu tome do 19 sati. Ovo su vesti dana. Panel diskusija o izazovima i potencijalima u preduzetništvu. Međunarodni kongres urgentne medicine u Pirotu. Održan sajam profesionalne orijentacije. Osjećati se sigurnije, živjeti lagodnije, to svi želimo. Liderski tim profesionalaca u službi vašeg ležernijeg života. Jer kad imate sigurnost, sve drugo su sitnice. Dunav osiguranje. Koji su izazovi i potencijali razvoja malih, mikro i srednjih preduzeća i preduzetnika iz ugla pristupa izvorima finansiranja? O tome se danas govorilo na panel diskusiji koja je održana u prostorijama Ugovorne okružne privredne komore Pirot. Uz pomoć Ugovorne okružne komore i Slobodne zone Pirot, predstavnici Udruženja građana Eneka iz Niša su prezentovali koji su potencijalni izvori finansiranja malih biznisa i čuli probleme preduzetnika oko finansiranja. Prva tema jeste to koji su to problemi i izazovi vezano za potencijalne izvore finansiranja za početnike u poslovanju i za male biznise, jer mislimo da trenutno u Srbiji je u tom pogledu situacija samo fokusirana na banki i na leasing kuće, dok u razvijenom svetu postoje mnogi drugi izvori koji bi lako finansirali taj početak, kao što su venture fondovi, kao što su business angeli, kao što je mikrofinansirani ili s druge strane crowdfunding. Tako da želimo da danas vidimo sa preduzetnicima kako su oni započeli svoje poslovanje, sa kojim poteškoćama su se susreli. S druge strane, spomenuli ste već, mi ćemo predstaviti jedan konkretan izvor finansiranja za preduzetnike, a to je onaj koji dolazi iz sektora, iz civilnog sektora, iz fondacije i nevladinih organizacija, i to je ono što radi program Pokreni se za posao, koji provode Eneka i Filip Morris već 10 godina i mogu kažem da imamo jako uspešne preduzetničke priče u Pirotu i nadamo se da ćemo i ove godine imati inovativne biznise kako u sektoru usluga, tako i u proizvodnji. Komora je i ovoga puta organizovanjem ove panel diskusije pokazala da je pravo mesto za predstavljanje ovih programa. Pa evo danas imamo u stvari dva programa ovde u Ugovornoj okružnoj privrednoj komori Pirot. Jedan je USAID program za povećanje ekonomskih kapaciteta u regionu, a drugi je i prezentacije neke i njihovo Pokreni se za posao koje rade sa renomiranom Philip Morrisom već 10 godina. Pa zadovoljni smo da je Ugovorna komora na neki način je sada dom oba ova programa, ima veliko interesovanje i ono što ćemo čuti danas vjerojatno će mnogi od ovih iskoristiti koji to slušaju. Još jednom se pokazalo da su ovakva iskustva dragocena za razvoj biznisa i preduzetništva u Pirotu, a sve u cilju povećanja zapošljavanja. U narednim minutima hronike o temama iz oblasti zdravstva sa načelnicom službe hitne medicinske pomoći Doma zdravlja Pirot, doktorkom Vladanom Stojanović, razgovarao je danas kolega Zoran Panić. Tema razgovora bio je i predstojeći kongres urgentne medicine koji će biti održan kraj maja u Pirotu. Da budemo, doktorka, aktuelni, kako je, da kažemo, zdravstveni bilten vaših pacijenata, odnosno kako je protekla noć, koliko je bilo intervencija, poziva i koji su, da kažemo, simptomi? Protekle noći bilo je 47 pacijenata, od toga 18 kućnih posjeta. Najčešće su se javili hronični srčani bolesnici, bolesnici sa povišenim krvnim pritiskom, dijabetičari, onkološki i astmatičari i pacijenti sa stomačnim tegobama. Evo danas pada kiša, hladno je, jutros je nekde oko 8 stepeni, juče je bilo 23, ove, da kažemo, nagle promjene, kako to organizam podnosi i, da kažemo, naši se pacijenti obično žale. Od jutru pacijenti se najčešće žale na vrtoglavici i pospanost, malaksalost, znači organizmu treba malo vremena da se adaptira na te nagle promjene vremena i one se najčešće manifestuju, znači tom vrtoglavicom,
mucavicama i ovoj pospanošću. Vidimo, dok se mi sad javljamo iz hitne službe, trenutno, da kažemo, malo je zatišje, pošto je verovatno i ovo vreme uticalo da se smanji broj. Apsolutno jeste, jer tih 47 je nešto, neki donji minimum što se broja pacijenata tiče. U proseku je negde 70 pacijenata za 24 sata. Da li hitna služba može da stigne svuda? Mi se trudimo, imamo dve ekipe, ali nismo u mogućnosti jer postoji negde oko 58.000 stanovnika koje mi opslužujemo, postupamo po redovima hitnosti. Pacijenti se ponekad bune što ih ispitujemo, o čemu se radi i koje su tegobe. To nam u stvari služi da bi tačno odredili red hitnosti i kod kog pacijenta najbrže da stignemo. Kakve je saradnje sa službom za zbrinjavanje urgentnih stanja opšte bolnice Pirot? Znamo da ste upućeni jedni na druge. Trudimo se da kolegijalno sarađujemo jer mi zajedno činimo službu urgentne medicine ovog grada. Nešto što tek sledi, što je, da kažemo, aktualno vezano upravo za vašu struku specijalista urgentne medicine je Međunarodni kongres urgentne medicine koji će biti u maju u Pirotu. Vi ste, koliko ja znam, na čelu tog, ili ste član tog odbora za organizaciju ovog kongresa. Apsolutno tako, Društvo lekara urgentne medicine Srbije, koje je u stvari član Evropskog udruženja lekara urgentne medicine, izabralo je nakon Niša i Beograda Pirot da bude domaćin tog međunarodnog kongresa. On biće održan od 23. do 25. maja, pri čemu će biti organizovana predavanja sa eminentnim stručnjacima iz te oblasti, sa Medicinskog fakulteta u Beogradu, Nišu, ali su tu i predavači iz inostranstva. Negde preko 35 predavača iz zemlje i inostranstva, dva dana će držati predavanja istovremeno u dve sale, pri čemu je taj kongres ima međunarodni karakter i zajedno smo sa koordinatori su i hitna služba i Sofija. Koliko je ovo važno za vas, lekare, specijaliste urgentne medicine? Vas u Pirotu nema mnogo. Apsolutno je mnogo važno jer mi se trudimo koliko god da smo malo da pratimo savremena dostignuća iz urgentne medicine, a kad je tu u našem gradu, to nam daje elana da još više učimo. Da, i da napredujete. Imate li neke lekare na specijalizaciji u hitnoj službi? Trenutno je jedan lekar na specijalizaciji iz urgentne medicine, četiri lekara su specijalisti urgentne, ostalo su lekari opšte prakse. I nećemo da pitamo, znamo da postoji problem, pošto famozna uredba o zabrani zapošljavanja i dalje važi. Da ponovimo samo kratko, koliko vama trenutno radnika nedostaje da bi služba radila, da kažemo, normalno? Dva lekara, dva tehničara i jedan vozač. I na kraju samo još jedna konstatacija, čekamo dakle kongres, a potom čekamo i da se hitna služba preseli u nove prostorije. Apsolutno tako. Hvala lepo. Čuli smo najnovije informacije iz hitne službe, da ponovimo dakle u maju Međunarodni kongres urgentne medicine. Sa nama je bila Vladana Stojanović, načelnica službe hitne pomoći, i kao što znaju naši gledaoci, već je lokacija poznata, u Ćirila i Metodija, na kraju tamo na naselju Senjak će biti izrađena nova zgrada hitne službe, pošto zaista to već znaju svi naši gledaoci, naši građani, ova zgrada nije adekvatna upravo za ovakvu službu koja mora da reaguje hitno i odmah. Eto, čuli smo koliko poziva otprilike ovih dana imaju lekari službe hitne medicinske pomoći, ali i detalje o predstojećem kongresu urgentne medicine koji će u Pirotu biti održan od 23. do 25. maja. A tri puta mesečno Crveni krst Pirot i Zavod za transfuziju krvi iz Niša organizuju akcije dobrovoljnog davanja krvi. Danas je održana još jedna. Ovoj akciji odazvali su se i pomoćnici gradonačelnika Pirota Lalka Ćirić i Bojan Ranđelović. Prema planu, akcije dobrovoljnog davanja krvi organizuju se tri puta mesečno. I ova akcija privukla je dosta građana koji su naveli da je njihov osnovni motiv humanost. Ma ja sam još u vojsku počeo da dajem, pa i da je dobro i korisno. Od 96. 97. sam počeo redovno da dajem. Čuo je prvi put u vojsci. Posle, kad sam počeo da radim u Tigru, onda sam počeo redovno da dajem. Današnju akciju podržali su pomoćnici gradonačelnika Pirota Lalka Ćirić i Bojan Ranđelović. Do sada negde oko 40-50 puta sam davao krv.
motiv, kao i za sve zdrave ljude koji imaju mogućnost da daju krv, je, da su dva razloga. Prvi razlog je humanost. Dajući svoju krv pomažemo nekome drugom kome je krv potrebna. A drugi razlog je zdravstveni razlog, jer ljudi koji su zdravi na taj način obnavljaju svoju krv, a znamo da, da obnavljanjem svoje krvi i eliminišemo neke negativne supstance iz organizma i pospešujemo rad stvaranja eritrocita i pomlađivanje krvi. Naredna akcija dobrovoljnog davanja krvi je posle prvomajskih praznika. Savet mesne zajednice sela Gostuša pokrenuo je inicijativu da se svake godine tokom aprila i maja organizuje ekološka akcija prikupljanja plastike u selu oko kuća i pored reke. Prema rečima predsjednika saveta Dragana Vidanovića, meštani su prihvatili ovaj predlog i već su prikupili 50 džakova plastičnih flaša. Dodaje da su od pirotskog komunalca dobili 500 plastičnih džakova i da će kad prikupe sav otpad radnici ovog preduzeća odvesti smeće iz sela. Vidanović kaže da su se odlučili da realizuju ovu akciju jer tokom predstojećih uskršnjih i prvomajskih praznika očekuju dolazak velikog broja turista i rođaka u selo. U Gostuši je 5 kuća kategorisano za seoski turizam. A o životnoj sredini, između ostalog i promocijom biciklizma, brinu i učenici osnovne škole 8. septembar. U okviru projekta Čuvajmo planetu, povodom obeležavanja Dana planete Zemlje uz podršku kompanije Tigar Tires, građanima su delili svetla za bicikle. Svetlo za bicikl dobilo je 200 piroćanaca, među njima i Aleksa Živković Potrčko. Učenici su povodom obeležavanja ovog dana biciklima išli do manastira Sveti Jovan. U okviru ovog projekta učeniku škole Čedi Tošiću, koji boluje od cerebralne paralize, poklonjen je bicikl, saopšteno je iz škole. Putem mobilne aplikacije Ekolovac, koju je sredinom marta pokrenulo Niško javno komunalno preduzeće Medijana, do sada je stiglo oko 150 fotografija građana na kojima su locirani komunalni problemi u gradu. U ovom niškom preduzeću kažu da aplikacija daje odlične rezultate jer je već rešen problem na 120 lokacija. Detaljnije u prilogu kolegnice Tanje Egerić-Marković. Mobilna aplikacija Ekolovac pokrenula je Nišlije da i sami učestvuju u uređenju grada. To potvrđuje 150 fotografija, uglavnom smeća i divljih deponija na različitim lokacijama, koje su stigle do nadležnih u kontakt centru Medijane. Samo je petina problema još nerešena. Ono što mi možemo da rešimo, znači što je u ingerenciji javne higijene, odvoza, odnosno sakupljanja transporta otpada i održavanja zelenila na javnim površinama u gradu Nišu. To smo rešili u rekordno kratkom vremenskom roku. Neke probleme rešavamo u toku jednog dana. U Medijani kažu da ove fotografije neće služiti za arhivu, već njome građani nadležnoj službi zapravo daju radni nalog. Poslovođe postupaju po tom nalogu i gledaju da što pre ili što hitnije reše taj problem. Kada oni reše problem, vraćaju sliku operateru kontakt centra, gde građani mogu, ovi koji su ostavili svoju adresu ili telefon, da budu obavešteni da li je njihov problem rešen i ako nije, kada će da bude rešen. Aplikacija je privukla pre svega mlađe sugrađane koji lako barataju modernim telefonima, a uglavnom sve Nišlije pozdravljaju ovu ideju. Mislim da je u redu, stvarno nekulturan smo narod. Lepo je to. Jer mnogo ima džubra, naročito u groblju, pa se bojimo i od bacova i od svega. Super, važno je da znamo to, pa ćemo koristiti. Zahvaljujući Ekolovcu, koji je lako dostupan korisnicima pametnih telefona, neočišćene ulice i parkovi više ne mogu da promaknu radnicima Medijane. Ranije nismo baš mogli da dođemo u svim delovima grada i da prepoznamo sve te probleme. Sada to znači brže radimo. Aplikacija daje tako dobre rezultate da se čak razmatra i formiranje posebne ekipe sa kamionom koja bi radila samo po prijavama Ekolovca.
Većina učenika 8. razreda počela je pripreme za predstojeći završni ispit koji im predstoji u junu. Pre 10 dana polagali su probni završni ispit. Posle polaganja završnog ispita oni će popunjavati listu želja za upis u srednje škole i to je jedna od značajnijih odluka koje im predstoji. U tome koju školu da upišu i za koje obrazovanje i za koji posao da se opredele pomaže im i sajam profesionalne orijentacije. Danas je održan još jedan, a i ove godine ovaj sajam organizovala je filijala Nacionalne službe za zapošljavanje u Pirotu u partnerstvu sa srednjim školama iz okruga. Učenicima završnih razreda osnovnih škola na današnjem sajmu predstavljeni su obrazovni profili. Pored škola iz Pirotskog okruga, budućim srednjoškolcima predstavljeni su i profili srednjih stručnih škola iz drugih gradova Srbije. 90 učenika, po 30 u srpskim odeljenjima, srpsko odeljenje gimnazije opšteg tipa i turistički tehničar opšteg tipa, a po 15 učenika u odeljenjima sa nastavom na bugarskom jeziku i u gimnaziji i u profilu turistički tehničar. Učenici imaju izuzetne mogućnosti da ostvare svoj san u pogledu struke ili kasnije studija i mogu se dobro realizovati kako u našoj zemlji, tako i u susednoj Bugarskoj. Nudimo obrazovne profile, medicinska sestra tehničar, medicinska sestra vaspitač, laborant i farmaceutski tehničar. To su četvorogodišnje zanimanje. Imamo zdravstvenog negovatelja, to je trogodišnje zanimanje, jako su tražena ta zanimanja. Mi već, da se pohvalim, kad imam priliku, imamo 20 rezervisanih, da kažem, upisanih učenika. Eto, interesovanje je veliko. Ovde se predstavljamo osnovcima i roditeljima grada Pirota. Ove godine Ekonomska škola Pirot upisuje 120 učenika, ima 120 mjesta. To su dva područja rada. Prvo područje rada je ekonomija, pravo i administracija i drugo područje rada trgovina, ugostiteljstvo i turizam. U ta dva područja rada upisujemo 4 odjelenja i to su obrazovni profili, finansijski administrator, 30 učenika, službenik u bankarstvu i osiguranju, 30 učenika, ekonomski tehničar, 30 učenika i ugostiteljski tehničar, 30 učenika. Na sajmu su svoje štandove imali i fakulteti i visoke škole iz Beograda i Niša. Ono što se na Mašinskom fakultetu uči, to su dva studijska programa na osnovnim studijama. Mašinsko inženjerstvo, to je nekada bilo ono klasično mašinstvo, i inženjerski menadžment, to je nešto što je spoj mašinstva i možda nekog poslovanja, menadžmenta, ekonomije, jer smo primetili da industriji upravo takvih kadrova nedostaje. Sajam profesionalne orijentacije organizuje se sa ciljem informisanja učenika o mogućnostima obrazovanja i planiranju karijere. Sajam profesionalne orijentacije to je jedan vid profesionalnog informisanja koji itekako uz profesionalno individualno savjetovanje pomaže učenicima da odaberu i planiraju svoju karijeru. Učenici 8. razreda imaće priliku i da vidu da saznaju kakva je perspektiva daljeg obrazovanja, znači kakva je prohodnost za dalje obrazovanje i ono što treba istaći da je na sajmu i Nacionalna služba zapošljavanja gde se mogu informisati o mogućnostima zapošljavanja kao i perspektivi zapošljavanja i prosto da vide kakvo je trenutno stanje ponude na tržištu radne snage. Sajmovi profesionalne orijentacije prilika su da se dobiju informacije o školama i fakultetima pre donošenja odluke o izboru budućeg zanimanja. Posetioci dobijaju i savete o planiranju karijere i mogućnostima zapošljavanja. Učenici pirotskih škola nastavljaju sa uspesima na takmičenjima. Na državnom takmičenju iz informatike koje je održano u Beogradu, Vladan Vasić, učenik 3. razreda Pirotske gimnazije, osvojio je 2. nagradu. Njegov mentor je profesor Jovica Tasić. A na regionalnom takmičenju učenika 4-godišnjih obrazovnih profila mašinske struke zapažene rezultate ostvarili su učenici Pirotske tehničke škole. U modeliranju mašinskih elemenata i sklopova 3D Andrija Cvetković je osvojio 1. a Aleksandar Živković 2. mesto. Plasirali su se na republičko takmičenje. U kompjuterskoj grafici 2D na državno takmičenje su se plasirali Lazar Mladenović i Matija Necić.
U ovoj kategoriji takmičio se i Đorđe Todorović. Na republičko takmičenje iz statike plasirao se Jovan Đorđević, a takmičio se i Stefan Vladov. Mentori ovih učenika su profesori Vesna Veljković, Miljan Petrović i Stanka Mančić. Ukoliko nemate naviku da čitate, možda je baš danas vreme da to promenite i što se kaže uzmete knjigu u ruke. Simbolično jer se danas obeležava Međunarodni dan knjige i autorskih prava. Odluka o obeležavanju ovog dana doneta je na Generalnoj konferenciji UNESCO u Parizu 1995. godine. A povodom obeležavanja ovog dana u osnovnoj školi Vuk Karadžić je tematska nedelja pod nazivom Knjige vodete na put oko sveta. Učenici i nastavnici realizuju različite aktivnosti. Između ostalog izrađuju likovne radove, pripremili su priredbu, uređuju pano posvećen delu Ive Andrića, a postavljeni su i edukativni panoji o značaju čitanja za razvoj. Koncert Susreti biće održan u četvrtak od 18 sati u sali Pirotskog doma kulture. Učestvuju studenti Fakulteta umetnosti iz Niša iz klase profesorke Dragane Đorđević i učenici Osnovne muzičke škole dr. Dragutin Gostuški iz klase profesorke Natali Vidanović. Gosti na koncertu biće klavirski duo Art, pijanistkinja Irene Vezenković i Natali Vidanović i učenici Pirotske muzičke škole sa odseka violine i gitare. Ulaz je besplatan, dakle koncert je u četvrtak od 18 sati. U sportskom bloku o malom fudbalu. U pretposlednjem kolu druge lige Srbije klub malog fudbala Pirot je sinoć na svom terenu poražen od ekipe Banjice iz Beograda sa 5:2. Golove za naš tim postigli su Nikolić i Ristić. U utakmici bez rezultatskog značaja klub malog fudbala Pirot poražen je na svom terenu od Banjice iz Beograda 2:5. Naši fudbaleri pružili su dobar otpor favoritu, ali su kao i tokom čitave ove sezone u finišu susreta ostali bez snage i morali da se pomire sa porazom. Na poluvremenu gosti su vodili sa 2:0 golovima Ristanovića i Smajlagića. Klub malog fudbala Pirot se vratio i golovima Nikolić u 24. i Ristić u 28. minutu stigao do izjednačenja. Po već viđenom scenariju, našim fudbalerima u završnici utakmice ponestalo je snage i koncentracije, pa je Ružičić sa 3 uzastopna gola postavio konačan rezultat, klub malog fudbala Pirot Banjica 2:5. Treneru Kostiću i predsjedniku kluba Tošiću nije lako, ali ističu da se neće predavati i da će pokušati da se ekspresno vrate u drugu ligu. Ja kao ja nikad u svojoj karijeri nisam odustao, niti ću dozvoliti mojim momcima da odustanu. Ako ko se prebaci sa velikog na mali fudbal, širom su mu otvorena vrata, ja ću da mu pomognem koliko mogu. Tako da neće da odustane ni ekipa, ni klub, niko neće da odustane u toj trećoj ligi. To je do prošle godine bila druga liga koju smo igrali, i stara ekipa i ova nova ekipa, tako da po meni nije ni ta treća liga slaba. Vidjet ćemo, ja kao ja pucam na najviši plasman moje ekipe također sljedeće godine, tako da uz dobre pripreme koje nadam se da ćemo da prođemo ove godine, pošto sad to nismo uradili, ja se nadam da će to sve to malo drugačije da bude i organizacijono oko tih igrača koji igraju veliki i mali fudbal, da bi to nama bilo lakše ovdje na parketu. Mi nastavljamo da radimo, da živimo i normalno rezultati su i usponi i padovi imate u svakom sportu. Nadam se da ćemo mi da poboljšamo, kažem, rad pre svega, a sigurno ako se poboljša rad i naravno da dolaze, kad mislim na poboljšanje rada, mislim da dolaze igrači na treninge i da prikazuju ono što se trenira. Nadam se da ćemo mi i da se borimo za prvo mjesto sljedeće sezone. U posljednjem kolu fudbaleri Pirota gostuju Lazarevcu gde se sastaju sa ekipom Kolubare. Klub malog fudbala Pirot će se naredne godine takmičiti u trećoj ligi Istok. To bi bilo sve za današnje izdanje Hronike Pirotskog okruga na dlanu. Ostanite i dalje uz naš program. Prijatno večer.